Dobroveče vam želim u hramu Gospodnjem na ovovečernjoj propovedi koju sam naslovio Hrist sa Patmosa, a koja proističe iz knjige Otkrovenja, prvo poglavlje od 12. do 17. stiha, koji čitaju: Kada sam se okrenuo da vidim čiji je to glas, ugledao sam 7 zlatnih svećnjaka i usred svećnjaka nekoga kao sin čovečiji. Bio je obučen u dugu odeždu i opasan zlatnim pojasom oko prsiju. Kosa na njegovoj glavi bila je bela kao vuna ili kao sneg, a njegove oči kao užareni oganj. Noge su mu bile kao blistava bronza kaljena u peći, a njegov glas kao huk mnogih voda. U svojoj desnoj ruci držao je 7 zvezda, a iz njegovih usta je izlazio mač oštar s obe strane. Lice mu je sijalo kao kada sunce sija punom snagom. Kada sam ga video, pao sam pred njegove noge kao mrtav, ali on položi svoju desnicu na mene i reče: Ne boj se, ja sam prvi i poslednji. Voljeni moji, Gospod Isus Hrist je isti juče, danas i za sva vremena. Nemajući ni početka u danima, ni kraja u godinama, on je prvo sveštenik do veka po redu Melkizedekovom, ali shvatanja koje njegov narod ima o njemu su izuzetno različita. U savršenoj harmoniji sa našim napredovanjem u milosti, takav će biti i ugao iz kog sagledamo Spasitelja. U zavisnosti od položaja sa koga gledamo, zavisit će i ono što vidimo kod njega i u njemu. Hrist je isti, ali vernici ga ne vide svi u istoj, jasnoj svetlosti, niti se svi približavaju do iste blizine zajedništva sa njim. Neki poznaju samo njegovo delo ili delovanje, drugi se samo dive njegovom karakteru. Mnogo manje njih lično razgovara sa njim. Međutim, neki su napredovali dalje od drugih i došli do tačke u kojoj osjećaju jedinstvo cele crkve sa osobom Isusa Hrista, svog Gospoda. Pod Starim Zavetom lekcija koju je trebalo naučiti bila je ista, ali se sposobnost učenika razlikovala. I upravo iz tog razloga se način poučavanja te lekcije takođe razlikovala. Siromah pod jevrejskim sistemom bio je slika neobrazovanog hrišćanina, bogataš sa druge strane bio je slika kvalitetno obrazovanog vernika. Kada je siromašni Jevrej donosio grlicu ili 2 mlada goluba, kako čitamo u 3. knjizi Mojsijevoj, prvo poglavlje od 4. do 11. stiha, prinetim žrtvama bi zavrtali vratove i potom bi žrtve bile prinesene, a siromah je time bio poučen samo ovoj lekciji, da se jedino smrću i krvlju njegov greh može li kratkoročno skloniti sa njega samog. Bogatiji Jevrej, koji je posjedovao zavidno bogatstvo, imao je u svojoj moći da prinese junca, kako čitamo u 3. knjizi Mojsijevoj od 1. poglavlja
u prvom poglavlju, naime od 3. do 9. stiha. Ovaj junac nije bio samo zaklan, već je morao biti isečen na komade. Noge, salo i iznutrice su oprani u vodi i sve je to položeno posebnim redom na oltar. Ovo je trebalo da ga nauči, baš kao što Hrist sada podučava inteligentnog vernika, da u samom činu prolivanja krvi postoji red i punoća mudrosti koju samo istiniti vernici mogu shvatiti i prigrliti. Žrtveni jarac je učio jednoj istini, pashalno jagnje drugoj. Postavljeni hlebovi su prikazivali jednu lekciju, paljenje svetiljki drugu. Svi ovi simboli imali su svrhu da prosvetle velikoj misteriji Hrista, objavljenoj u telu i viđenog od anđela. Ali, naravno, oni su to učili na različite načine, jer su ljudi u to vreme, kao i što je primjer sada, imali različite sposobnosti i mogli da nauče samo malo po malo. Kako je bilo pod Starim Zavetom, tako je i pod Novim. Svi hrišćani poznaju Hrista, ali ga ne poznaju svi u istom stepenu i na isti način. Naravno da postoje vernici koji vide Hrista kao što ga je video Simeon. Simeon ga je video kao bebu, uzeo ga je u svoje ruke i bio je toliko presrećen da je rekao: sada otpuštaš s mirom slugu svojega, Gospode, po reči svojoj. Znate i sami kako se u pravoslavnoj crkvi ta Simeonova mudra i vredna reč s vremena na vreme pomene. Međutim, bolno je, ali tačno da mnogi pravoslavni vernici nikada nisu otišli dalje od toga, da poznaju Hrista kao bebu, spasitelja koga mogu uzeti u svoje ruke, koga mogu shvatiti svojom verom i nazvati ga svojim. Sa druge strane, u našem učenju je jasan napredak, kada je u pitanju iskustvo u kome ne samo da možemo uzeti Hrista, već možemo videti Hrista kako uzima nas. Kaže da možemo videti ne samo kako ga shvatamo verom, već kako je On shvatio nas od davnina u večnom zavetu i uzeo seme Avramovo i postao im sličan da bi mogao iskupiti naše duše. O, neizmerna je radost poznavati Hrista. Iako je to samo dečija uteha za Izrael. Srećna je privilegija biti u mogućnosti sa istočnim mudracima da donesemo naše zlato, tamjan i smirnu i poklonimo se Hristu, novorođenom kralju. Ovo je, međutim, samo lekcija za početnike. To je jedan od prvih slogova u školskom udžbeniku milosti. Uzeti Hrista u svoje ruke je sigurna garancija spasenja, ali u isto vreme to je samo zora nebeske svetlosti u domenu našeg iskustva. Ali, draga moja braćo i sestre, učenici Isusovi su poznavali Hrista u višem stepenu nego Simeon. I pošto su ga smatrali ne jednostavno ovaploćenim, već svojim prorokom i učiteljem, sedeli su kod njegovih nogu, slušali su njegove reči, znali su da nikada ni jedan čovjek nije govorio kao taj čovjek.
Pod njegovim učenjem vođeni su ka visokom i visokim nivoima znanja. Dao im je božanske tekstove iz kojih su, kada je duh sišao, izvukli svete lekcije kojima su učili mnoštva. Znali su više, kažem, o Hristu nego Simeon. Simeon ga je poznavao kao nekoga koga je mogao sagledati verom i ko bi obradovao njegove oči, ali učenici su ga poznavali kao onoga koji ih je učio, ne samo da ih je spasao, već ih je i neprestano učio. Postoje stotine vernika koji nisu stigli do te tačke. Hrist im je sada veliki učitelj doktrina, on je veliki predavač Božije volje i zakona i oni gledaju u njega sa strahopoštovanjem kao na rabina svoje vere. Da, ali postoje barem jedan od učenika koji je Isusa Hrista poznavao još bolje od toga. Postojao je jedan izabran od 12-torice, kao što je 12-torica bila izabrana od ostalih, koji je Hrista poznavao kao dragog sapatnika, kao dragocenog prijatelja. Bio je jedan koji je znao da na njegova prsa pružaju jastuk za njegovu umornu glavu. Jedan koji je osetio kako njegovo srce kuca blizu njegovog obraza. Jedan koji je bio sa njim na gori preobraženja i uživao u zajedništvu s Ocem kroz njegovog Sina Isusa Hrista. Sada se bojim da onih koji napreduju do te mere do koje je Jovan napredao nema mnogo. Oni su doktrinarni hrišćani i time su napravili napredak u odnosu na one koji su samo verujući hrišćani i ništa više. Ali Jovan je napravio divan iskorak pre svojih bližnjih, kada je mogao da izjavi da mu je Hrist drag saputnik njegovog života, prijatelj njegovih dana. I neka Gospod nauči svakoga od nas sve više i više kako da hodamo sa Isusom i da upoznamo njegovu ljubav. Ali, braćo i sestre, postoje neko ko je shvatao Isusa i više i bolje nego kao od ljubljenog učenika. Bila je to Marija. Znala ga je kao nekoga ko se rodio u njoj i ko je rođen od nje. Blagosloven je onaj hrišćanin koji može reći da je Hristos oblikovan u njemu, nada slave, i koji je došao da gleda na Hrista ne samo kao na onoga na krstu, već kao na Hrista u svojoj sopstvenoj duši, koji zna da on sam zaista nosi spasitelja u sebi, kao što je to nekada činila njegova devica majka, koji osjeća da je u njemu Duhom Svetim Hristos začet, da u njemu Hristova priroda, ta sveta stvar koja je rođena od Svetog Duha, sazreva i razvija se dok ne uništi starog čoveka i u savršenom ljudskom biću ne bude rođena za večni život. Ovo kažem vama ljubljeni, da čak pomračuje Jovanovo znanje i shvatanje, ali to možda nije ono najvažnije. Alas, dalje i dublje od ovoga se nećemo upuštati večeras. U neko drugo vreme, kada naše oči budu prosvetljenije, možda ćemo baciti pogled
na savršenu slavu. Dragi prijatelji, vi koji volite Spasitelja, ne želite ništa toliko koliko da ga vidite sve više i više. Vaša želja je da ga vidite onakvim kakav jeste, ali mogu sa sigurnošću zaključiti da ako biste mogli udovoljiti svojim željama, želeli biste da ste ga videli kako je preobražen. Zar se ne osvrćete praktično sa zavišću na onu trojicu povlašćenih koji su se popeli na vrh Tabora i bili zasenjeni kada je njegova odeća postala belja nego što i jedan valjar može napraviti, i tamo mu se ukazaše Mojsije i Ilija kako razgovaraju sa njim. Ali ne morate zavideti, jer znate kako su apostoli bili savladani tim prizorom i bili su teški od sna. I vi biste zaspali da ste imali istu snagu kao oni i da ste morali da gledate istu tu nenadmašivu slavu. Svestan sam takođe činjenice da ste želi da ste ga mogli videti u Gecemitskom vrtu. Da ste videli tu agoniju, da ste čuli te jecaje, da ste proživeli pogled na taj krvavi znoj kako pada u ugrušcima na smrznutu zemlju. Mogli bi dobro zavideti onima koji su izabrani da održe sveto bdenje i da bde nad njim 1 sat. Ali setit ćete se da su oni zaspali. Našao ih je kako spavaju od tuge. U svoj vašoj moći izdržljivosti, ako je ne biste imali više od njih, i vi biste zaspali. Kao i u preobraženju, tako i u toj agoniji i krvavom znoju bio je prizor koji oko nikad ne može videti, pošto je tu bila slava i sramota koju čovek nikada ne može shvatiti. Ali možda su neki od vas čeznuli i želeli da su mogli da ga vide na krstu. Vidjeti ga tamo, vidjeti te ruke prikovane, kako bi se svetsko spasenje čvrsto utvrdilo, i te noge prikovane za drvo, kao da je pokušavao da bude milostiv, iako je svet dugo čekao na njegov dolazak. Vidjeti to izmasakrirano golo telo i taj probodeni bok. Jovane, ti koji si video i svedočio, mogli bi ti slobodno zavideti. Ali, braćo moja, zašto bi zavideli? Zašto bi zavideli? Zar nismo verom videli sve o Hristu, bez tog užasa koji je morao preći preko onih koji su gledali i koji je prešao preko njegove majke, kada je i njoj samoj mač probao srce, jer je videla svoga sina kako krvari na drvetu. Kako je divno moralo biti posmatrati Spasitelja u jutro vaskrsenja, vidjeti ga kako je ustao novim životom iz odaja mrtvih, posmatrati ga kada je stao usred učenika dok su vrata još bila zaključena i rekao im šalom, mir vam. Kako bi bilo prijatno otići s njim na vrh planine i vidjeti ga kako se uzneo, blagosloveći svoje učenike, dok ga oblak nije sakrio od njihovih očiju.
sigurno bi mogli poželeti da provedemo večnost u ovom Božijem proviđenju. Ali mi dozvolite da kažem da mislim da je slika našeg teksta poželjnija od bilo koje druge, i ako imate želje za onima koje sam već pomenuo, trebalo bi da imate daleko izrazitiju strast da vidite Hrista kao što ga je Jovan video u ovom viđenju. Ovo je možda najpotpunije, najblagoslovenije, najčudesnije i u isto vreme najvažnije objavljivanje Hrista koje je ikada bilo viđeno ljudskim okom. Dve stvari koje će privući našu pažnju ove večeri predstavljaju: prva, ukratko, važnost ovog otkrivenja za nas, a zatim koje je značenje tog otkrivenja. Pa da krenemo od početka. Vrednost ovog otkrivenja za nas. Neki bi mogli biti skloni da kažu: propovednik je izabrao veoma čudan odlomak iz pisma, onaj koji nam može zagolicati maštu, ali nam ne može doneti nikakvu duhovnu korist. Prijatelji moji, vi ste u velikoj zabludi i nadam se ću vas ubediti u to za minut ili dva. Zapamtite da je ovaj prikaz, ova simbolična slika Hrista, prikaz istog onog Hrista koji je patio za naše grehe. Koliko god se čudno činilo, ipak ovde imamo potpuno istog Hrista. Jovan ga naziva sinom čovečijim, onim slatkim i skromnim imenom kojim je Isus imao običaj da opisuje samoga sebe. Da je on bio ista, identična ličnost je veoma jasno, jer Jovan govori o njemu odmah kao nekome ko je sličan sinu čovečijem i mislim da time govori da je u njegovom veličanstvu prepoznao sličnost sa onim koga je poznavao u njegovoj sramoti. Nije bilo venca od trnja, ali prepoznao je to čelo. Nije bilo tragova rana. Možda je 7 zvezda zauzelo mesto otisaka eksera, ali on je i pored toga prepoznao ruke. Kao što ćemo se u našim novim telima, kada ustanemo iz groba, i mi nesumnjivo prepoznati, iako će telo koje će ustati imati samo bledu sličnost sa onim koje je posejano u grob. Biće to čudesan i neverovatan razvoj u cvet te jadne, uvele stvari koje je samo zakopano seme. Ali ne sumnjam da ću moći da prepoznam tvoje lice na nebu, jer sam poznavao tvoje obličje na zemlji. Tako je i Jovan otkrio uprkos Hristovim slavama identičnu ličnost koju je video u poniženju i jadu. Hrišćanine, gledaj s poštovanjem tamo. Tamo je tvoj Gospod, Hristos iz jasala, Hristos iz pustinje, Hristos iz Kapernauma i Vacaide, Hristos iz Gesemitskog vrta, Hristos sa Golgote je tamo i ne može biti nevažno za tebe da se okreneš da vidiš taj veličanstveni prizor. Idemo dalje, voljeni. Ova slika nam predstavlja šta Hrist jeste sada, u ovom trenutku, i tu leži njena izuzetna vrednost. Šta je on bio kada je bio ovde na zemlji mi je od najveće važnosti.
Ali šta je on sada, takođe je pitanje od vitalnog značaja. Neki pridaju izuzetno veliku važnost tome šta će on biti kada dođe da sudi zemlji u pravednosti i mi to takođe činimo. Ali mi zaista mislimo da Hrist u budućnosti ne treba biti poređen poznavanju Hrista u sadašnjosti. Jer mi želimo da znamo danas, usred današnjih sukoba, sadašnjih bolova i sadašnjih borbi, šta je Isus Hrist sada. A to postaje još više ohrabrujuće, obzirom da znamo da ono što je on sada ćemo biti i mi, jer mi ćemo biti kao što je on kada ga budemo videli onakvog kakav jeste. A ipak, treće razmatranje daje važnost temi našeg teksta. Naime, da je Hrist u tekstu predstavljen kao ono što je on crkvama. Primetit ćete da je prikazan kako stoji usred zlatnih svećnjaka, po čime podrazumevamo crkve. I volimo da znamo šta je on narodima, šta je on svom izabranom narodu Jevrejima, šta će on biti svojim neprijateljima. Ali najbolje je za nas, kao članove hrišćanskih crkava, da znamo šta je on u crkvama, tako da svaki đakon, pastor ili episkop koji je član crkve treba da obrati ozbiljnu pažnju na ovaj odlomak, jer mu je ovde naslikan taj Hrist na koga crkva gleda kao na svog velikog Gospoda i nadu, taj Mesija kome ona svakoga dana služi i kojeg obožava. I mogao bih dodati još jednom, mislim da je tema našeg teksta vredna kada razmislimo o tome kakav bi uticaj imala na nas kada bismo je zaista osetili i razumeli. Pali bismo pred njegove noge kao mrtvi. O, blagosloveni položaj! Da li vas smrt plaši? Nikada nismo toliko živi kao kada smo mrtvi pred njegovim nogama. Nikada tako istinski ne živimo kao kada stvorenje odumire u prisustvu sveslavnog kralja. Znam ovo. O, kako dobro znam ovo. Znam da je smrt kraj svega onoga što je grešno u meni, najveća ambicija moje duše. I smrt svega što je telesno i svega što miriše na starog Adama. Kamo sreće da umre. A gde može blagoslovenije umreti nego pred nogama onoga koji ima novi život i koji prikazujući sebe u svojoj slavi treba da očisti naše prestupe i grehe. Samo bih voleo da ove večeri imam dovoljno Duha Svetoga u pomoći da tako predstavim našeg Spasitelja, kako bi barem u skromnoj meri doprineo tome da padnete pred njegove noge kao mrtvi, da bi on u nama mogao biti naše sve u svemu. Šta je dakle značenje ovog otkrovenja, braćo moje i sestre? Izuj obuću svoju s nogu svojih, jer je mesto na kome stojiš sveta zemlja. Ako je Bog ispoljen u grmu, zahteva ozbiljnost, šta ćemo reći za Boga otkrivenog u Hristu, i to otkrivenog na najčudesniji način? Reči našeg teksta su simboli. Njih nipošto ne smemo shvatiti bukvalno.
Hrist se ne pojavljuje na nebu u ovom bukvalnom običaju, već je to pojava u kojoj je on bio predstavljen Jovanovom umu. Jovan, naravno, nije bio toliko neuk da bilo šta od ovoga shvati bukvalno. On je znao da svećnjaci nisu značili svećnjake, već 7 crkava koje daju svetlost. On je znao da zvezde nisu zvezde, već bogoslužitelji, i veoma je dobro shvatio da se kroz čitav opis moralo gledati kao na simbol i duh otkrovenja, a ne na reči u njihovom bukvalnom značenju. Ali da počnemo, voljeni. I usred 7 svećnjaka nekoga kao sin čovečiji bio je obučen u dugu odeždu i opasan zlatnim pojasem oko prsiju. Dakle, imamo prvo u Hristu, onakvom kakav je on danas, sliku njegovog zvaničnog dostojanstva i njegovih kraljevskih počasti, obučen u dugu haljinu do nogu. To je bila vrsta haljina koje su u to vreme, a i kasnije, nosili kraljevi. Odevni predmet koji se spuštao i ostavljao samo noge vidljivim. Ovo je takođe bila specifična odeća sveštenika. Sveštenik u jevrejskom sistemu imao je dugačku belu haljinu koja je sezala do zemlje i potpuno ga pokrivala. Hrist, dakle, bivstujući tako obučen, potvrđuje svoje kraljevstvo i svoje večno prvosveštenstvo. To može ukazivati i na činjenicu da on sebe jeste obukao u pravednost. Iako je nekada bio gol, kada je bio zamena za gole grešnike koji su odbacili plašt svoje pravednosti, on više nije gol. On nosi tu haljinu umočeninu u svoju sopstvenu krv, otkanu od vrha do dna njegovom sopstvenim rukama. On sam nosi tu haljinu koju prebacuje preko cele crkve koja je telo njegovo. Međutim, glavna ideja ovog dela teksta je njegovo zvanično dostojanstvo i položaj, a kada čitate o zlatnom pojasu kojem je bio oko prsa, to je prikaz toga kako je prvosveštenik bio opasan. On je bio opasan pojasom koji je sadržao zlato u sebi. Pojasevi ostalih jevrejskih sveštenika nisu bili od zlata. Onaj prvosveštenikov je uglavnom bio napravljen od tog dragocenog metala i bio je opasan oko prsta. Ne na struku, već preko grudi, kao da pokaže da je Hristova ljubav ili mesto gde njegov ljubljeno srce najviše kuca, upravo ono mesto gde je on čvrsto privezao oko sebe haljine svog zvaničnog dostojanstva. Kao da je njegova ljubav verni pojas njegovih bedara, kao da ga je naklonost njegovog srca uvek držala brzim i čvrstim za ispunjenje svih dužnosti koje je on preuzeo za nas. Ovu sliku nije teško zamisliti pred vašim očima. Želim samo da hrišćanski um na trenutak zastane i razmisli o njoj. Priđi, verniče, imaš Gospoda za obožavanje koji je danas obučen u najvišu službu. Dođi pred njega.
On može vladati za tebe, on je kralj. On može posredovati za tebe, on je sveštenik, dapače prvosveštenik. Dođi, obožavaj ga, njega obožavaju na nebu. Dođi, veruj mu. Gle, na tom zlatnom pojasu vise ključevi neba, smrti i pakla. Više nije prezren i odbačen od ljudi, više nije ogoljen do njegove sramote, više nije beskućnik, niti bez prijatelja. Njegovo kraljevsko dostojanstvo osigurava poslušnost anđela, a njegova sveštenička zasluga zadobija prihvatanje od strane njegovog oca. Daj mu, dušo moja, svoj slučaj da brani i ne sumnjaj u milost očevu. Neka te, verniče, njegova odeća i njegova haljina nateraju da proveriš svoju sopstvenu dušu, pa i svoje sopstvene poslove u potpunosti da daš njegovim moćnim rukama. Primetit ćete da još uvek nema krune na glavi. Ta kruna je rezervisana za njegov drugi dolazak. I on će uskoro doći da vlada. Čak i sada on je kralj, ali on je kralj pre sa pojasom oko njegovih bedara nego sa krunom na njegovoj glavi. Uskoro će on doći na oblacima nebeskim i njegov narod će mu izaći u susret i onda ćemo ga vidjeti sa krunom kojom ga je krunisala mati njegova na dan njegove svadbe i na dan radosti njegovog srca. Naša duša čezne u iščekivanju dana kada će mnoge krune biti na njegovoj glavi. Čak i sada on je kralj nad kraljevima i gospodar nad gospodarima. Čak i sada on je prvosveštenik našeg ispovedanja i kao takvog ga mi obožavamo i verujemo mu. Kosa na njegovoj glavi bila je bela kao vuna ili kao sneg. Kada ga je crkva opisivala u pesmi nad pesmama, čitamo: kose su njegove kudrave i crne kao gavran. Kako da razumemo ovo spolja gledano neslaganje? Braćo moja, crkva je u pesmi nad pesmama gledala u budućnost. Gledala je u dane i vekove koji će tek doći i videla je njegovu večnu mladost. Naslikala ga je kao onoga koji nikada neće ostariti, čija će kosa uvek imati crnilo mladosti. I zar ne blagoslovimo Bogu što je njen pogled na njega bio istinit? Za Isusa možemo reći: ti imaš rosu svoje mladosti. Ali današnja crkva gleda unazad na njegovo delo kao završeno. Sada ga vidimo kao prastarog večnih dana. Verujemo da on nije Hrist od pre samo 2026 godina, već je pre nego što je zvezda danica znala svoje mesto, bio jedno sa večnim ocem. Kada na slici vidimo njegovu glavu i njegovu kosu belu kao sneg, razumemo drevnost njegove vladavine. U početku beše reč, i reč beše u Boga, i Bog beše reč. Kada svih ovih stvari nije bilo, kada stare planine nisu podigle svoje sede vrhove u oblake, kada još starije more nije hučalo u uluvi, pre nego što su se upalile nebeske svetiljke,
kada je Bog stanovao sam u svojoj neizmernosti, a neistraženi talasi etra, ako ih je i bilo, nisu bili podstaknuti krilima serafima ili tišina nije narušavana pesmama herovima. Isus je u večnosti bio sa Bogom. Znamo kako su ga ljudi prezirali i odbacivali, ali isto tako razumemo na šta je mislio kada je rekao: pre nego što je Avram bio, ja jesam. Znamo, vrlo dobro znamo kako je on koji je umro u mladosti sa nešto više od 30 godina zaista bio otac večnih vekova, nemajući ni početka u danima, ni kraja u godinama. Nema, ali ni najmanje sumnje da je ovde uz ideju drevnosti povezana ideja poštovanja. Ljudi ustaju pred sedom glavom i odaju joj poštovanje, a zar anđeli poglavarstva i vlasti ne padaju ničice pred njim? Iako je učinjen malo manjim od anđela radi stradanja smrti, zar nije krunisan slavom i čašću? Zar svi oni ne uživaju u poslušnosti njegovim zapovedima i polažu svoja posuđena dostojanstva pred njegove noge? O hrišćane, raduj se što služiš nekome ko je tako cenjen, tako dostojan hvale. Neka se tvoja duša sada pridruži pesmi koja se valja nagore ka njegovom prestolu. Njemu koji jeste, koji je bio i koji će doći, Alfi i Omegi, njemu neka je slava i čast i vladavina i moć u vekove vekova. Amin. A njegove oči kao užareni oganj. Ovo predstavlja Hristov nadzor nad njegovom crkvom. Baš kao što je on u crkvi prastari večnih dana, njen večni otac i njena glava koju treba poštovati, tako je on u crkvi i univerzalni nadzornik, veliki episkop i pastir duša. A kakve tek oči ima, kako prodorne kao užareni oganj, kako pronicljive kao užareni oganj, koje tope rđu i ostavljaju samo čist metal kao užareni oganj. On vidi, ne spoljašnjom svetlošću, već njegove sopstvene oči daju svetlost kojom on vidi. Njegovo poznavanje crkve ne potiče iz molitvi crkava, ni iz njenih iskustava o sopstvenim potrebama, niti iz njenih verbalnih iskaza. On ne vidi kroz posuđenu svetlo sunca ili meseca. Njegove oči su svetlost same po sebi. U gustoj tami crkve, kada je pogašena, kada je nikakva svetlost ne obasjava, on je vidi, jer njegove oči su kao užareni oganj. O, kakva to mora biti slatka uteha za decu Božiju. Ako ne možeš reći svom Gospodu gde si, on te vidi. A iako ne možeš reći šta ti zaista treba, niti kako da se moliš, ipak on ne samo da može videti, već može videti sa takvom jasnoćom da tačno može odrediti koje su tvoje stvarne potrebe, a šta su samo maštarije neposvećene želje. A njegove oči kao užareni oganj. To je upravo razlog, voljeni, zašto si u mraku i ne vidiš svetlost.
ali on je svetlost koja osvetljava svakoga čoveka koji dolazi na svet i on svetlošću svoje ličnosti vidi sve što se dešava u tebi. Volim tu doktrinu Hristovog univerzalnog nadzora nad njegovom crkvom. Znate da se ponekad pojavi ideja da crkva treba da ima vidljivog poglavara, tako da sva pitanja postepeno idu kroz hijerarhiju do jednog čoveka. Tada bi jedan čovek, znajući sve, bio sposoban da ispravno vodi crkvu. Oho, kako je to samo apsurdna i nemoguća ideja. Čovjek koji bi ikada mogao reći: ja čuvam crkvu, zalivam je, posmatram je svakog trenutka. Apsurd nad apsurdima. Ne, to mora izvući upravo ovako: ja, Gospod, je čuvam, zalivaću je svakoga trenutka, da joj ko ne naškodi, čuvaću je noću i danju. Ne postoji ni jedno iskušenje za crkvu, ni jedan bol koji ona oseti, a da ga te ognjene oči ne prepoznaju. Nemojte misliti da biste radije gledali u oči koje su nekada bile izvori suza, koje su plakale nad vašim gresima. Ti gresi su obrisani. Bolje je za vas što imate onoga čije su oči kao užareni oganj. Ne da primeti vaše grehe, već da ih spali. Ne samo da vidi vaše potrebe, već da zauvek ispuni vaše želje. Pokloni se pred njim, ogoli svoje srce, ne nadaj se da ćeš išta sakriti od njegovog pogleda. Nemoj misliti da je potrebno da išta objašnjavaš. On vidi i on zna, jer su njegove oči kao užareni oganj. Noge su mu bile kao blistava bronza kaljena u peći. Glava, vidite, odaje poštovanje. Noge istovremeno plamte. Lice je kao sunce za slavu. Noge kao užarena bronza za iskušenje. Mislim da pod ovim možemo jasno razumeti crkvu Božiju na zemlji, one svete sjedinjene s Hristom, koji su poslednji deo tela, donji deo koji u ovim vremenima još uvek gazi zemlju. Hrist je na nebu, njegova slava je kao sunce što sija u svojoj sili. Hristos je na zemlji usred svoje crkve i tamo gde njegove noge hodaju među zlatnim svećnjacima, one hodaju po vatri. One su kao blistava bronza kaljena u peći. Sada mi mislimo da gde god da je Hrist, tamo će biti i vatra iskušenja za njegovu crkvu. Nikada ne bih verovao da smo na Gospodnjoj strani ako bi svi ljudi bili na našoj strani. Ako reči koje propovedamo ne bi bile neprestano pogrešno predstavljane, ne bi mogli zamisliti da govorimo reči Božije. Ako bi uvek bili shvaćeni, mislili bi da ne govorimo one stvari koje telesni um ne može da primi. Ne, braćo, ne očekujte komfor. Ne očekujte da ćete dostići krunu bez stradanja. Hristove noge gore u peći, a vi pripadate njegovom telu. Vi ne pripadate njegovoj glavi jer niste na nebu. Vi ne pripadate njegovim bedrima jer ne nosite zlatni pojas.
već vi pripadate njegovim nogama i vi morate goreti u peći. Kako je ovo samo čudesno objavljivanje Hrista. Možete li ga zamisliti? Znate da je haljina sazela čak do nogu. Možda je ih i prekrivala. Ali je žarki plamen bio takav da se kroz haljinu mogao videti kako gore bronzane noge. Takođe su bile od fine bronze. Bio je to metal koji nije mogao biti uništen, metal koji ne bi popustio pod toplotom. I takva je Hristova crkva. Stari slogan ranih protestanata bio je nakovanj. Jer je crkva, govorili su, nakovanj na kojem su se slomili mnogi čekići. Zli je udara, a ona ne odgovara osim trpljenjem i u tom trpljenju je njeno kraljevstvo. U toj patnji je njena pobeda, u strpljivom očuvanju njene duše, u njenom žaljenju u peći, ne prepuštajući se vatri, u njenom sjaju i prečišćavanju toplotom, bez posustajanja i topljenja pod njenim besom. U tome je isto toliko veliki Hristov trijumf, kao i u onom sjajnom licu koje je kao sunce što sija u svojoj sili. Radujem se ovom delu, ovo večerne propovedi. Ona teši čoveka i teši čovekovu dušu kada je oborena i duboko iskušavana. Noge su mu bile kao blistava bronza kaljena u peći. Recimo našim dušama, zar moramo nebo biti nošen na cvetnim posteljama lagodnosti, dok su se drugi borili za nagradu i plovili kroz mora krvava? Ne, ja se moram boriti ako želim vladati. Povećaj moju hrabrost, Gospode. Podneću trud, izdržaću bol, podržavam Tvojom rečju. Ali moram preći dalje, jer večeras zaista nemam vremena da se predugo zadržavam ni na jednoj od ovih tačaka. A njegov glas kao huk mnogih voda. Kakav je Hristov glas? To je glas koji se čuje na nebu. Vi anđeli, poklonite se pred njim. Oni čuju zapovest da se u ime Isusovo pokloni svako koleno onih koji su na nebu. To je glas koji se čuje u paklu. Vi, zlodusi, umuknite, ne dirajte moje pomazanike, mojim prorocima ne činite zla. A tamo ti pakleni svi psi vuku svoje lance, čeznući da pobegnu iz svog zatvora. To je glas koji se čuje i na zemlji. Gde god da se Hrist propoveda, gde god da se njegov krst podiže, tu je i glas koji govori bolje stvari od krvi Aveljeve. Ponekad smo podložni pomisliti da se Hristov glas ne čuje. Mi, njegovi sluge, smo tako slaba stvorenja. Ako imamo nekoliko hiljada ljudi da slušaju naš glas, ipak koliko njih to zaboravi? Usred oluje bojnog popliča, usred političkih meteža, ko se može nadati da će tihi mali glas bogosluženja biti saslušan? Ali on se čuje,
preko alegana odjekuje glas Božjih sluga. Nijedna zla stvar na kraju neće izdržati pred protestima Božjih slugu. Ono što je učinilo da ropstvo zadrhti do same svoje duše bio je kristalan protest hrišćanskih slugu u Srbiji. I mada su lažni proroci pokušavali da ponište to dobro, ipak moraju pasti pred istinom, pred silom istine. Ne postoji ni jedan skroman seoski pastor koji stoji na svojoj propovedaonici da bi poučavao svoje nejako stado, a da time ne vrši uticaj na sve generacije koje tek treba da dođu. Hristov sluga stoji usred telefonskog sistema, univerzuma i upravlja njime u saglasju s Jehovinom voljom. Cijelo društvo je samo jedna drhtava, pihtijasta masa koja se povinuje uticaju Hristovog evanđelja. Ne kažem, Gospodo, da u nama postoji ikakva moć, ali moć je u Hristovoj reči kada kroz nas udjekuje u tonovima trube. Postoji moć u Hristovoj reči da probudi suve kosti koje leže u mnogim dolinama. Kina će čuti, Hindustan mora da sluša i posluša. Bogovi, iako ne čuju, ipak drhte, a slabi kakvi jesmo u sebi, ipak nas Bog čini moćnima za rušenje tvrđava i On će nas učiniti pobednicima svojom milošću. Kada biste mogli da stanete na neku izuzetno visoku planinu i da budete obdareni kristalnom jasnoćom moći vida, bila bi predivna stvar biti u mogućnosti da vidite Atlantski i Tihi, Indijski okean i sva mora sveta odjednom. Pretpostavimo da stojimo na najvišem vrhu, dok ogromna oluja besni nad svima njima. More huči svom svojom snagom. Da, sva mora huče odjednom. Atlantik odjekuje Tihom okeanu, Pacifik prenosi taj huk do velikog Indijskog okeana. Mediteran doziva Crveno more glasno viče ka Arktiku, a Arktik ka Antarktiku. Oni tapšu i sve odjednom postaje glas mnogih voda. Takav je glas Hristove službe na zemlji. Može izgledati slabo, ali ona to nikada nije. Možda postoji samo šačica ljudi, možda su oni u klisurama Pjemonta, možda se nalaze na bedrima Švajcarske i možda umiru za Hrista, ali njihov marš je marš heroja. Njihov glas potresa vekove i sama večnost drhti pred njim. O, kako je utešna činjenica za nasljednika neba i za Hristovog slugu, da je njegov glas kao huk mnogih voda. U svojoj desnoj ruci držao je 7 zvezda. Crkva uvek treba da gleda na Hrista kako drži svoje sluge. Pastori su u ogromnoj opasnosti. Zvezde ili one stvari koje izgledaju kao zvezde mogu biti samo zvezde padalice. One mogu biti meteori koji će zabljesnuti na trenutak, a potom brzo nestaju. Ali Hristovi sluge, iako su u opasnosti, ipak, ako su Hristovi sluge, savršeno su bezbedni. On čuva 7 zvezda
Nebeske plejade evanđelja su uvek u Hristovoj ruci. I ko ih može istrgnuti odatle? Crkva Božija. Neka to uvek bude tvoja molitva da Hristos sačuva svoje sluge gde god da jesu. Preporuči ih njemu i seti se da to imaš kao vrstu obećanja na kojem temeljiš svoju molitvu. Braćo i sestre, molite se za nas. Mi smo ipak samo trepćuće zvezde, a on je kao sunce koje sija u svojoj sili. Tražite od njega da nam da svetlost. Tražite od njega da nas uvek drži upaljenima. Tražite od njega da mi možemo biti zvezde vodilje koje robove vode u slobodu. Tražite od njega da možemo biti kao zvezde koje čine južni krst, da kada pomorac vidi nas, Hristove zvezde, on ne vidi svaku zvezdu pojedinačno, već da vidi Hrista objavljenog u prelekom obliku kroz sjedinjen sjaj svih nas. Ovo će večeras biti moj deo. U svojoj desnoj ruci držao je 7 zvezda. Koliko njih bi volelo da ugasi svetlost Božijih slugu. Mnogi kritikuju, neki zlostavljaju, još više od njih pogrešno tumače. Praktično da ne mogu izgovoriti ni rečenicu u kojoj nisam pogrešno shvaćen i tvrdim da sam često primenjivao Kobetovo pravilo da ne govorim samo tako da mogu biti shvaćen, već da mislim da ne mogu biti pogrešno shvaćen. A ipak jesam. Ali šta je bitno? Šta to znači? Ipak ako zvezde ne vesele oči ljudi, ali ukoliko su, kao što i jesu, u Gospodnjoj ruci, trebalo bi da budu zadovoljne. Trebalo bi da ostanu smirene i da se ne sekiraju. Glasno neka talasi huče i neka zavidno more pošalje svoje olujne talase da ugase nebeske vatre. A, more, na tvojim mirnim posteljama zvezde spavaju. One gledaju dole na tvoje bučne talase, a kada se umiriš u tišini i oblaci koji su se podizali iz tvog isparenja nestanu, bilo to usamljena zvezda ili neka iz sazvežđa, ona će ponovo zasijati i nasmešiti se tvojim mirnim vodama i nastavit će sve dok ti o okeanu ne odraziš sliku te zvezde i saznaćeš da postoji uticaj, čak i u toj zavidnoj iskri koju si pokušao ugasiti. Uticaj koji vodi tvoje tokove i koji stvara tvoju oseku i tvoju plimu, tako da budeš sluga onome koga si mislio zauvek ugasiti. 7 zvezda su u Hristovoj desnoj ruci. Neću vas više mnogo zadržavati, ali moramo završiti ovaj čudesan opis. A iz njegovih usta je izlazio mač oštar s obe strane. Gledao sam tokom života jednu ili dve stare slike na kojima su umetnici iz ranijih vremena pokušali da skiciraju ovu viziju. I mislim da je to najsmešnija stvar za pokušati. I sasvim sam siguran da ovo nikada nije bilo namenjeno da se naslika od strane bilo kog ljudskog bića, niti je to moguće. Ali jedan stari umetnik izgleda je uhvatio samo ideju. On predstavlja Hristov dah u pari koja poprima oblik dvoseklog mača
veoma moćnog i jakog, da iseče njegovog protivnika na komade. Sada, baš kao što se i evanđelje Hristovo mora čuti, jer je to glas mnogih voda, tako se mora osetiti i on, jer je to mač oštar s obe strane. I ne iznenađuje činjenica kako se evanđelje u istinu i toliko snažno osete. Osete ga oni koji ga mrze, oni se grče pod njim. Ne mogu da spavaju posle njega, osjećaju se ogorčeno, prestrašeni su, zgađeni su. Ali i dalje postoji nešto unutar njih samih što im ne dopušta da ostanu mirni. Taj dvosekli mač seže do same srži njihovih kostiju. Požele da nikada nisu čuli tu reč, iako se nikada ne mogu izlečiti od rane koju su njom zadobili. A za one koji su blagosloveni po tom rečju, kakav je to tek dvosekli mač za njih, kako on ubija njihovu samoopravdanost, kako preseca grkljan njihovim grehovima, kako njihove požude ostavlja mrtvima pred Isusovim nogama, kako je sve pobeđujući u Sinu. Nijedan Gedeonov mač nije bio toliko moćan protiv horde Midijanaca kao mač koji izlazi sa Isusovih usana protiv vojski naših grehova. Kada Duh Božji dođe u svojoj sili u naše duše, kakvu smrt on donosi, a ipak kakav život. Kakva smrt grehu, a istovremeno kakav veličanstveni život u pravednosti. O sveti maču, o Hristov maču, uđi u naše srca i ubi naše grehe. Divno je svakoga dana videti kako je propovedanje reči zaista mač Božiji. Ja se ponekad povlačim sa propovedaonice u ogromnoj tuzi, jer ne mogu da propovedam onako kako bih želeo i pomišljam da Gospodnja poruka zasigurno nije imala uticaj na vas. Ali potpuno je čudesno koliko vas je ovde bilo pozvano milošću. Svakoga dana sam sve više i više zadivljen kada vidim kako se visoki i niski, bogati i siromašni, preduzetnici i seljaci, moralni i nemoralni, podjednako pokoravaju pred ovim pobedničkim Hristovim mačem. Moram reći, iskupitelju na čast, učitelju na slavu, njegova sopstvena desnica donela mu je pobedu. Ovde je Gospodnjih ubijenih bilo mnogo. Ovde je on proslavio sebe u obraćenju mnoštva duša. Ali da zaključimo, lice mu je sijalo kao kad sunce sija punom snagom. Kako ovo da opišem? Izađite napolje i usmerite svoje poglede ka suncu ako možete. I izaberite dan u godini u kome je najviše sunca u zenitu, a onda fokusirajte svoj miran pogled u njega. Zar vas ne oslepljuje? Zar niste savladani njime? Ali pazite, kada budete mogli gledati to sunce nezamućenog oka, ni tada nećete imati moći da gledate u Hristovo lice. Kakva slava, kakvo veličanstvo, kakva svetlost, kakva besprekornost i kakva snaga. Lice mu je sijalo kao kad sunce sija punom snagom. I anđeli s pravom mogu pokrivati svoja lica krilima svojim.
Propovednici s pravom mogu prinositi posude pune slatkih mirisa, kako bi dim njihovog tamjana bio način kroz koji mogu gledati njegovo lice. A vi, voljeni, i ja s pravom možemo osjetiti i reći: što njegove slave više pogađaju naše oči, mi moramo ponizniji ležati. Molimo ti se, Isuse, okreni svoje lice i pogledaj nas. Ponoć je, ali ako okreneš svoje lice, ponoć će postati podne, jer tvoje lice je kao sunce. Gusta tama i duge noći su preplavile naše duhove i zavapili smo: odbačen sam od Gospoda zauvek. Isuse, okreni svoje lice i više nećemo biti uznemireni. More ljubavi je mesto gde sve naše strasti počivaju. A ti, krugu, u kome sve naše radosti kruže, ti centru naših duša, zasjaj i učini nas radosnim. Ovo sunce, ako u njega radoznalo gledamo kako bismo razumeli njegovu slavu, može nas oslepiti, ali ako u njega ponizno gledamo kako bismo primili njegovu svetlost, učinit će naše oči jačim nego što su bile i proliti sunčevu svetlost u najgušću tamu našeg očaja. O, crkvo Božija, šta kažeš njemu koji je tvoj muž? Zar nećeš ostaviti svoju rodbinu i kuću oca svoga? Zar nećeš čeznuti da ga upoznaš sve više i više? I za tvoj krik danas neće biti. Uzjaši svoju kočiju, Isuse, uzjaši svoju kočiju, jaši napred pobeđujući i da konačno pobediš. Pokaži svoje lice i tama sueverja mora se istopiti pred tvojim licem. Otvori svoja usta i neka dvosekli mač tvog duha poseče tvoje neprijatelje. Izađi, Isuse, nosi onih 7 zvezda i pusti ih da sjeju tamo gde svetlost nikada pre nije bila. Govori, Isuse, govori, i ljudi će te čuti, jer je tvoj glas kao huk voda mnogih. Dođi, Isuse, dođi, pa makar sa sobom doneo užarenu vrlinu, a mi kao tvoje noge da gorimo u peći. Dođi, pogledaj nas i spali sve naše grehe tim ognjenim očima. Dođi, pokaži se i obožavat ćemo te, jer tvoja glava i tvoja kosa su beli kao vuna. Dođi, objavi sebe i verovat ćemo sa tvojom haljinom, tvojom svešteničkom haljinom. Poštovat ćemo te i sa tvojom zlatnim pojasem mi ćemo te obožavati. Kralju kraljeva i gospodaru gospodara, dođi onda, da bismo te mogli videti, da bi ti slavio, da bi ti stavio krunu na svoju glavu i da se može čuti poklič: Aleluja, aleluja, Gospod Bog svemogući vlada. A sada vas molim, braćo moje i sestre, da ostanete i pridružite mi se u molitvi. Oče, zahvaljujem ti na ovoj reči, na ovoj neverovatnoj viziji. Zahvaljujemo ti što si otvorio naše oči, da vidimo slavnog Gospoda, njegove crkve, kako čini svoje čudesno delo. I mi bismo zajedno sa Jovanom pali nepomično pred njegove noge, preplavljeni, jer ovo nije slika Hrista kakvu imamo u evanđeljima.
tako poniznog, krotkog i napaćenog. Ovo nas oduševljava, ohrabruje naša srca da ga vidimo onako kakav on jeste sada, čak i ovde među nama dok smo večeras okupljeni u hramu Božijem Srpske reformatske hrišćanske crkve. Neka njegova slava zasija kroz nas. U njegovo veličanstveno ime se molimo. Amin.